kada je sa svoje 24 godine pokrenuo sobstveni biznis, plašio se da li će u jednom malom mestu opstati na tržištu. Petar Popov iz Vojke već 4 decenije uspešno posluje zahvaljujući proizvodnji univerzalnih kutija i nosača, čije proizvode distribuira kako u zemlji, tako i u inostranstvu. Prvo smo krenuli i napravili jedan kalup i jedan model te kutije. Kupili smo jednu polovnu mašinu i tako smo počeli da radimo. Najveći naši kupci koje mi imamo je automobilska industrija u Srbiji. Ona kao takva je prisutna već duži vremenski period. Dolaskom Fiata i svih ostalih kompanija, mi smo tu dobili šansu. Oni su nas prepoznali kao dobavljača. Vojački privrednik samo je jedan od preko 3000 preduzetnika koji opštinu Stara Pazova čine prepoznatljivom po maloj privredi, s obzirom da u njoj posluje i preko 1000 privatnih preduzeća. Mi smo sa ciljem da postojeći privrednici koji posluju i rade i strani i domaći na teritoriji naše opštine napravili jedan plan i program gde smo ponudili svim velikim, a i manjim privrednim subjektima našoj opštini proširenje njihovih kompanija tako što smo povećali stopu izgrađenosti na njihovim parcelama, što je izuzetno dobro prihvaćeno. Vlada Srbije i Ministarstvo privrede razvoj privatnog preduzetništva vide kao jedan od prioritetnih ciljeva ekonomske politike Republike Srbije, pa je tako privrednicima na raspolaganju 30 podsticajnih programa. Izdvojili smo u budžetu negde preko 18 milijardi dinara, od toga 7,6 milijardi nepovratnih sredstava, znači sredstava koje se ne vraćaju uopšte. Prošle godine je zaposleno samo u tom sektoru preko 30.000 ljudi, znači to je naš jedan ogroman potencijal. Jedan od glavnih preduslova za razvoj konkurentne i jake privrede su stručni, sposobni i motivisani ljudi, spremni da svoju sudbinu uzmu u svoje ruke, kao što je to uradio preduzetnik iz Vojke sa početka naše priče, koji obezbeđuje egzistencijalne uslove za 7 porodica, koliko ih ima među zaposlenima.